Brahimi, Cvijanović, Mertelj, Tavares, Šiperić, trener Darko Milanić, Željezničar, Antolović, Benjamin Čolić, Kerla, Bogićević, Kvestin, Solatić, Zajko Zeba, Muamer Svraka, Nervin Jamak, Adilović i Selimović, trener Amar Osim, dragi Amare, čestitamo ti 45. rođendan u ime Face televizije, u ime svih nas ovde koji se nalazimo i želimo ti da ti ovaj rođendan bude najlepši mogući i da Željezničar ostvari dobar rezultat. Adilović bio u Mađarskoj u Džeru, bio naravno i u Čeliko, dakle došao u Želju, ima 26 godina, što bi se rekli u najboljim godinama, visok 191 cm, njegov brata gledamo sutra protiv Levskog, na golu Sarajevadija. Handanović, oprez, 15. minut, Jamak, da vidimo, šansa, Tadina, gol, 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 pa tako je, pa nego ko će, pa tako, Eltine. Pa ne možeš mi izneveriti i moj osjećaj od 5 dana. Željo vodi 1-0. Eldin Adilović koji je najavljen pre 7 minuta. Željo vodi u Mariboru sa 1-0. Pa ko bi dao gol nego Eldin? Bombarder iz Zenice. 15. minut. Hvala ti Bože na ovom osjećaju. Ali hvala ti Eldine prvenstveno na ovom golu. Bravo i za Verneta Selimovića, to je bio ključ i onda naravno, pa napadač mora biti tu, nego gde, a kad se tako rasta napadač, onda je gol. Eldin Adilović, Željo vodi 1-0, mir, idemo dalje bez euforije, Željo vodi 1-0 na stadionu u Ljudskom vrtu, pogotkom Eldina. Ibrahimi Cvijanović, Mezga, bravo Antoloviću, bravo Majstore, bravo Marijane, za malo pa smo imenjaci, bravo. Mezga, najveća šansa za Maribor, bravo Antoloviću, nadamo se da će braniti za Hrvatsku. 9. augusta 1971. godine Željo je pobedio Maribor sa 8-0 i to mu je najubedljivija pobjeda u prvoj ligi SFRJ-a. Berić 1-1. Berić 1-1, 47. minut. Ovo je najgori mogući scenarij bio za početak drugog poluvremena. Robert Berić koji se nije video u prvom poluvremenu. Zaković zadovoljan, Milanić bez reakcije, 1-1 u 47. minutu. Ibrahim je imao tu šansu, Mezga je imao tu priliku. Jednostavno, Berić nije dolazio do izražaja i ovdje je bilo kašnjenja kompletne Željine odbrane. Kompletne, nigde nikom. Kao na treningu. Cvijanović koji također nije bio ubedljiv u prvom poluvremenu, pa za Berića, međutim čast u Cvijanoviću i Berić je za ovo... Dejan Mezga. Oboren je Tavares. I penal. Opet ničega i žuti karton Bogićevića. Četvrti žuti karton za igrače Želje, što je manje bitno, ali kakva glupost, neverovatno. Mezga, pa tu je već sve trebalo da bude završeno, lopta je trebala da dođe do Antolovića. King Heffer pokazuje na belu tačku. Bogićević je faulirao Tavareša i Maribor dobija penal, ni kriv ni dužan. Jao. Da vas neki tim razbije pa kajde, ali ovo je stvarno besmisleno. Potpuno bezopasna lopta. Pao je Tavareš, ajmo Antoloviću, probaj. Šta da se radi? 67. minut Mezga. Mezga i 2-1 za Maribor. 2-1 za Maribor u 67. minutu. Preokret. Pre 20 minuta Berić i sada Mezga. Jeftino da jeftinije ne može biti. Maribor vodi sa 2-1 iz penala Dejan Mezga. Bogićević je oborio Tavareša, autoritativni King Kefer je pokazao na belu tačku, Antolović bez šanse,
Mezga precizan, Maribor vodi sa 2-1. Bešlija, evo šanse! Najveća šansa za Želju u nastavku. To je taj Amarov potez da ubaci rutinera, najskupnijeg igrača u istoriji Harsa iz Edinburga, Mirsada Bešlije. 37 puta igrao za Bosnu i Hercegovinu, postigao 4 gola. Neka se sada malo lade Slovenci, još nije gotovo. 76. minut. Maribor 2, Željezničar 1. Perić, neverovatno, 3-1. 3-1 Perić. Čim Željo napadne Maribor u kontri da gol. Preftin. 3-1. Da li je moguće da se ovakvi blokauti dešavaju? Antolović naravno nije kriv ni za jedan jedini pogodak. Toliko sigurnosti u prvom poluvremenu. Toliko rutine da je Željo dozvolio Mariboru dve šanse, od toga jednog slobodnog udarca. I onda ovo u nastavku. I opet Bogićević. Možda bi Amar Osim trebao da izvede Bogićevića. Ovo je sada definitivno potpuni fijasko štopera Želje. Imam na kraju krajeva i pravo na svoje. Zolotić. Tavares za Berića. Berić. Tavares. Neverovatno. 4-1. Opet. Neverovatno. Skandalozno šta se dešava u drugom poluvremenu. Pa kao na treningu. Dao na trening. I dao ga je Tavares. I opet ovo nema veze sa Antolović. Pa ljudi se šetaju u gol. Ljudi se šetaju u gol. Ko je tamo bio, vidjeli se. Tavares 4-1. E sada će valjda